U vremenu 2017-18. godine izvršena rekonstrukcija ove pirotske tvrđave. Vrednost radova je tada bilo preko 400.000 eura. Sredstva su dobijena preko IPA fondova, preko granične saradnje. Naravno, i grad Pirot je sufinansirao tada rekonstrukciju srednjevekovne tvrđave Kale. Ovo je sada, izvedeni su radovi prošle godine na oživljavanju srpske srednjevekovne tvrđave Kale i to je prva faza radova. A što se tiče samih radova, razvedena je elektroinstalacija po celom objektu i svih pet kula. Takođe, razvedene su telekomunikacioni vodovi. Ugrađena je gromobranska zaštita. Dovedeno je grejanje u suvenirnici. Takođe, smo osposobili ventilaciju u suvenirnici i sredili smo problem koji smo imali godinama sa zastavama na svih pet kula. I instalirali smo zastave na ulazu, a što se tiče opreme, mi smo sredili suvenirnicu i istočnu kulu, uradili osvetljenje, uradili panoje i nameštaj. To je što se tiče ove faze, prve faze radova, i vrednost cele investicije je 8.400.000 dinara. Sa PDV-om od ministarstva smo dobili 5 miliona, a mi smo izdvojili 3.400.000 dinara. Nas očekuje druga faza, ja kažem, najznačajnija faza u nabavci multimedijalne opreme, koja će kroz digitalne sadržaje prema elaboratu koji je izradio zavod da prikazuje određene kulturno-istorijske sadržaje. Tematske sadržaje koji su zamišljeni elaboratom, a takođe će drugom fazom da se preostale tri kule srede u smislu nabavke opreme, instaliranja rasvete i izrade nameštaja. Mi smo upravo danas popunili aplikacioni formular i konkurisali pri Ministarstvu turizma. U toj drugoj fazi, ako naravno grad Pirot prođe i dobije određena sredstva, planiramo da zaokružimo čitav projekat, a to je da stavimo čitav objekat u funkcionalnu celinu i da prevashodna namena ovog objekta bude u punom obimu, a to je u funkciji posetilaca koji će imati šta da vide što se tiče kulturno-istorijskih sadržaja preko panoa, preko digitalnih medija i tako dalje.